pitanju su, evo, pobrojeću, dakle, ulica, odnosno najprej putni pravac, Bjelski most, Bjelski krst, to je druga faza, praktično završetak kompletno tog putnog pravca. Znamo da je toku 2018. godine urađeno negde oko kilometar i 100 metara, a ove godine, dakle, se predviđa završetak u potpunosti tog putnog pravca. Radit će se opet u selu Poljska Žana, od centra sela prema Trnjani, taj potez, tamo je također predviđena i zamjena vodovodne mreže. Zatim ulica Berelovački put, koja je zaista u veoma lošem stanju, također će tamo i vodovod menjati svoju vodovodnu mrežu. Zatim ulica Mihajla Pupina u naselju, Tigrovo naselje, ulica Rogoz, nekoliko kraka u toj ulici će se raditi, ulica Vidovanska i Sremska, ovaj, to je negde iznad željezničke stanice, dve ulice, također će tamo vodovod prethodno zamijeniti svoju vodovodnu mrežu. Radit će se i delovi ulica u naselju Novi Zavoj, Starine Novaka, 27. mart i Vase Pelagića, a trotoarske površine će biti uređivane u ulici Lava Tolstoja, negde od Jevreske pa do Kozaračke ulice i ulica Milivoja Manića. Ove investicije koje su predviđene osnovnim budžetom grada je nekih 60 miliona dinara, odnosno 80 miliona dinara. Ono što je prenešeno iz 2018. je negde oko 60 i također ću pomenuti održavanje ulica u gradu i u selima, koje ove godine također negde oko 60 miliona dinara. Dakle, sve skupa je to za sada negde oko 200 miliona dinara za tu neku putnu infrastrukturu, a znamo da su najave da će prvim rebalansom budžeta taj iznos biti još dodatno uvećen. Kada je konkretno reč o održavanju ulica i puteva, 50 miliona izdvojeno za redno održavanje, prošle godine je bilo 30, dakle, tu je gradska uprava napravila značajan iskorak u tom delu i zaista iz tog programa će puno toga biti, ne samo na krpljenju udarnih rupa, već i asfaltiranju nekih manjih delova ulica i površina. Za održavanje nekategorisanih puteva je izdvojeno 8 miliona dinara, prošle godine je bilo to 5, takođe smo iz tog programa nekoliko putnih pravaca uredili šljunkom i struganima sa struganom asfaltnom masom, o tome smo takođe govorili više puta. Očekujemo da se na, verovatno, prvoj Narodnoj skupštini donese program održavanja, da nakon toga izabere će se krenuti sa tim radovima i naravno za urgentno održavanje puteva i ulica negde oko 4 miliona, dakle sve skupa je, kažem, oko 200 miliona za putnu infrastrukturu. Uz ove najave koje znamo za prvi rebalans budžeta, zaista procenjujemo da će ova institucionalna godina biti uspešnija od prošlogodišnje.